U nedavnom razgovoru sa direktorom Direkcije za izgradnju opštine Stara Pazova Nedeljkom Kovačevićem saznali smo da u Golubincima uskoro počinje druga faza radova na izgradnji sportske hale sa kuglanom koja obuhvata građevinske i građevinsko-zanatske radove, vodovod i kanalizaciju sa hidranskom mrežom, elektroinstalacije, mašinske instalacije, sistem za automatsku detekciju i dojavu požara te opremanje sale i kuglane. Svi preduslovi su se nas tiče su spremni za početak radova, tako da i to zavisi od samog izvođača radova, ali i to očekujemo evo, u narednih nekoliko dana, da ne kažem možda u naredne dve nedelje, da počnu sa, sa radovima i to će sigurno biti gotovo do kraja godine, tako da kada ta druga faza izgradnje hale u Golubincima bude gotova, to će biti po, kompletno završena hala koja će biti spremna za korišćenje. Vrednost radova iznosi preko 44 miliona dinara. Po završetku izgradnje savremene sportske hale, Golumbinčani će moći da budu domaćini raznim sportskim događajima, jer će hala obuhvatati teren za košarku, odbojku i ostale sportove, kao i modernu kuglanu sa neophodnom pratićom opremom.